U 48. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Intervju sa vlasnikom TK Haron, Ivanom Petkovićem, o američkoj turneji ovog kluba i o tome zbog čega je korisno da deca pre eventualnog odlaska na koleđ igraju turnire u Americi. Pregled nedelje domaći turniri. Razgovor sa menadžerom TK Premium Tenis, Srđanom Jovanovićem, o rezultatima takmičara kluba tokom letnje sezone. Pregled nedelje međunarodni turniri. Pogledajte atmosferu sa kampa Zlatibor 2019 beogradskog TK Đukić. Ali takođe ovi odlasci u Ameriku čini mi se da su dobri, znam da i Jovan i Nađa su išli, da deca malo vide kako to sve izgleda, da možda razmisle da li vide sebe tamo i tako. Da, definitivno je bilo, mi imamo iskustva sa dosta igrača koji nisu ovde iz Dečanske, nego ranije sa kojima smo radili, koji su odlazili na univerzitet u Ameriku, završavali te koleđe i uvijek su te odlasci bili na neki način odlasti u nepoznatu. Za mene je bio utisak da Jovan Nađa nisu imali taj problem, upravo zbog toga što su prethodne godine odlazili sa nama na tu američku turneju i znali su i gde idu, da li žele tamo gde idu, videli su kako ceo taj sistem, način života izgleda. Imali su, dakle, veliko predznanje o cijeloj toj priči. Tako da, eto, za razliku od nekih... Zemlja je velika, sve je nekako drugačije. Ali svi principi su isti. Amerika je bukvalno preslikana iz grada u grad. Tako da ako ste bili jednom, kao da ste bili svim ostalim, to nije ovaj... Različitosti koje su krase Evropu, Amerika je identična, tako da iste su prodavnice, isti principi funkcionisanja. Tako da ova sad nova generacija dece koja imala priliku da pre odlaska na univerzitet ode bar jednom u Ameriku, a puno dece koje su ove godine otišle, Katarina Dukić i dosta drugih dece koji su sada ove godine otišli, su imali mogućnost da sa nama odura nekih godina ranije. A oni takođe i tamo učestvuju na turniru što se gleda, tako i da, što koleđi notiraju. Jedan od referentnih tačaka za te CV-e dece koje su otišli ove godine je bilo upravo učešće na tom onom žbolu. Jer iz ugla trenera, koleđ trenera, nije lako utvrditi na osnovu jednog kratkog videa snimka od 3-5 minuta i neke biografije koje pokazuju neke rezultate u Srbiji, koliko je neko zaista jak. Tako da oni imaju tu ne lak posao da selektuju na stotine mailova koje dobiju u tim kritičnim mesecima koga zaista kontaktirati, ali kada vi napišete da ste učestvovali na naš bol, njima je jasno da to daje na težini da neko ko je došao iz neke Srbije do Amerike da odigra taj naš bol, bio primljen u taj turnir, odigrao još ako je stvario par pobjeda, to je za njih jasan i čvrst pokazati da se radi o ozbiljnom igraču. Tako da, to nas motiviše da ove godine napravimo 11. po redu tu američku turneju, da odemo ponovo. Ja lično nisam ljubitelj letenja i tako dalje, ali eto, 12. put preko okeana, pa šta da radim. Ali isplati se, na kraju sve to ima neke lepe zaključke, neke lepe priče, nastanu iz toga ili iza toga, tako da, eto, nije nam teško.
Aleksandra Stevanović i Dev Kanbar Gimac su pobednici Čalanovog memorijala prve kategorije do 12 godina u TK Crvena zvezda. Finalisti su Teodora Kostović i Jovan Bjelobrak. Marko Pekarović je pobednik OP Kikinde druge kategorije do 14 godina u TK Kikinda, drugi Uroš Ćirić. Petar Ćertić je osvojio OP Beograda druge kategorije do 14 godina u TK Loptica, drugi je Aleksa Smiljanić. Iva Rafailović je pobednica OP Beograda druge kategorije do 14 godina u TK Balans, druga je Shotong Ku. Pobednici OP Zaječara do 14 godina u TK Astimok je Milica Martinović, a Jana Radojković je finalistkinja. Stefan Đurašinović i Milica Milosavljević su pobednici Čovićevog memorijala do 14 godina u TK Palić. Todor Vukomanović i Teodora Kostović su finalisti. Nikola Cvetanović je osvojio OP Niša do 16 godina u TK Kostić, finalista je Petar Marković. Lana Stanišić je osvojila OP Beograda do 16 godina u TK Lokomotiva, druga je Maja Miščević. Lazar Luković je pobednik OP Beograda do 12 godina u TK Loptica, drugi je Stefan Nikolić. Marija Kolas je osvojila OP Beograda do 12 godina u TK Topako, druga je Maša Janković. Pobednici OP Niša do 12 godina u TK Tars su Anastasija Cvetković i Ognjen Milenović, finalisti su Nina Krstić i Andrija Petrović. Lena Radovanović i Pavle Stojitković su pobednici OP Kruševca zelenog nivoa u TK Kruševac. Mija Rakić i Janko Perišić su bili najbolji na OP Beograda do 10 godina u reket klubu. Dečaka je Nešić napravio odličan rezultat, treći igrač u državi na državnom prvenstvu i bio je s reprezentacijom na letnjem prvenstvu Evrope u kvalifikacijama. Posle toga igrao evropske turnire i tu ima isto zapažene rezultate. Poslednji turnir na Tipsareviću je igrao finale dubla. Mišin Memorial. I u singlu je stigao do četvrt finala. Mlada Klara Vajo, 13 godina, odnosno ulazna godina do 14 godina, je napravila rezultat na Đukiću u poslednjem turniru, a to je finale, odnosno osvojen dubl zajedno sa Jelenom Gojkovićem, koja je isto iz našeg kluba. To je već drugi osvojen njihov turnir. Tokom ove sezone beše u Bitolju. Da, u Bitolju, da, su osvojili. Klara i Jelena su već u 200 igračica na Eti, što je zapažan rezultat, s obzirom da smo počeli godinu, u martu mesecu su bili daleko od toga. Da, i u singlu imaju dobre rezultate. U singlu imaju dobre. Klara ima više četvrtfinala na evropskim. Ima dosta četvrtfinala i polufinala u Podgorici Nikšiću. To što se tiče mlađih igračica, Jelena Gojković takođe veliki napredak. Od Subotice, što kaže, je proigrala. Eta u Subotici je bila prvi njen rezultat polufinale. Da napomenem da smo 2000. godište Ninu Zdraković poslali na koleđ. Otišla je za Dakotu, naša igračica. Ostali su u Jeku i ITF, ITF turnini su u Jeku. Tako da imali smo sada Pančevo i Novi Sad. Da. Pančevo i Novi Sad je bilo. Sada se putuje na Zlatibor već sutra. Dosta naših igrača, Stefan Spasović, Mihajlo Radostavljević, Stefan Zeković su gore na ITF-u. Stefan Živković jeste. On je sad, kad se uvede lista, prvi. Mihajlo je drugi igrač, seniorski. Dobri su rezultati. Igralo se taj Čačak seniorski turnir, je bilo finale naše finale, TK Premium, gde je Živković osvojio taj turnir. Negde ITF sezona se bliži kraju, tako da bi 30. septembar bio neki kraj sezone, to je Bar. Peta kategorija u Baru, pre toga nedelju dana ima Veli Lošinj u Hrvatskoj. Stefan Zeković, da napomenem, 2003. godište je ove godine napravio najbolji rezultat, odigrao dva finala. Da, što je kaže njega, i na 18. Da je bio odličan. Ima, popravlja rang, svakog deteta izlačio maksimum, možda smo stalno govorili, dobra je sredina, deca su dobra i u školi, dobra su i u tenisu, primaju zdrave momke, zdrave devojke koje žele da treniraju. Kod nas je sad i Sofija Betalova je prešla kod nas, ušla u taj trenažni proces. Stavljamo akcenat na kondicionom planu, pogotovo sada kad se završi sezona, daće se veći akcenat na tome. Aleksandra Đokić je igrala u polufinalu U12 turnira prve kategorije San Marino Junior Cup u San Marino. Stefan Popović je osvojio titulu u dublu na ITF turniru druge kategorije ITF International u Pančevu sa Bugarinom Terzijevom, dok je Nikol Paleček sa Italijankom Rađi osvojila drugo mesto. Filip Đokić i Dušica Popovski su pobednici 23. međunarodnog kupa Nada u TK Solu Brčkom. Drugo mesto su osvojili Pavle Vukosavljević i Anastasija Čolović.
Dunja Marić i Vuk Rađenović su pobednici u 14 turnira treće kategorije Tempo Company Open 2019 u TK Đukić, a Anja Stanković je osvojila drugo mesto. Pobednici u dublu su Jelena Gojković i Klara Vaja, kao i Vuk Rađenović sa Čehom Durovićem. Mija Ristić i Zoran Ludoški su polufinalisti u 14 turnira prve kategorije Sanchez Casal Youth Cup u Barceloni.